učenjem ljubavi od bližnjih smanjuje se zavist, jer ljubav ne zavidi, kaže apostol. I premda će se u srce zabaviti pogubna strela duhom ljubavi, ona će se dejstvu strele suprotstaviti i dobijati podstrek da čak ako je i nevoljno blagodari Bogu što je bližnji blagostanju. Tako se od svako jakog unutrašnjeg zla leči. Kako kažu, klin se klinom izbija, potrebno je sebe terati na svako dobro, ne činiti ono što zlo srce želi, već je vera i savjest hrišćanska traža. Carstvo nebesko s naporom se osvaja i podvižnici ga zadobijaju. Evanđelju po Mateju. Na taj način se suprotstavljamo zlobi i želji za osvetom, roptanju i huljenju i drugim strastima i učimo se trpljenju i svemu što je blagočestivo. U početku ne ide bez teškoća, ali kasnije je uz pomoć Božiju lako. Praštite, braći, sestri, na grešni meni drugima, u Srbiju, obrema Gospodu, i da našem protiv da je Bogu ubrema. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmetni, omiluj nas. Svome mirje i duhovi Tvojemu. Čitanje iz poslanice Jevrejima i iz druge poslanice Timoteju, svetog apostola Pavla. Bog koji je iz davnine mnogo puta i raznim načinima govorio ocima preko proroka, u ove posljednje dane govorio je nama preko Sina, kojega postavi nasljednikom svega, kroz kojega je i vekove stvorio. On koji je sjaj slave i obličje bića njegovoga i koji drži sve moćnom reči u svojom, pošto sam izvrši očišćenje grehova naših, sede sa desne strane veličanstva na visinama i toliko se pokaza veći od anđela koliko je slavnije ime nasledio nego oni. Jer kome od anđela ikada reče, sine moj, sin moj jesi ti i ja te danas rodi. I opet ja ću njemu biti otac, a on meni sin. I opet kada uvodi prvorodnoga u vaseljenu govori i neka mu se poklone svi anđeli Božiji. A za anđele govori koji čini anđele svoje duhovima i sluge svoje plamenom ognjenim. Za sina pak prestoje tvoj Bože vavek veka žezal pravičnosti i žezal carstva tvojega. Zavoleo si pravdu i omrzao bezakonje, zbog toga te pomaza Bože Bog tvoj uljem radosti više nego drugove tvoje. I opet ti, Gospode, u početku osnova zemlju i nebesa su delo ruku tvojih, oni će proći, a ti ostaješ i sve će ostareti kao odelo i savit ćeš ih kao haljinu, izmenit će se, a ti si uvek isti i godine tvoje neće minuti. Čedo Timoteju, jačaj u blagodati koja je u Hristu Isusu. I što si čuo od mene pred mnogim svjedocima, to predaje vernim ljudima koji će biti kadri i druge naučiti. Ti se dakle zlopati kao dobar vojnik Isusa Hrista. Nijedan se vojnik ne upliće u poslove običnog života da bi ugodio vojvodi. Ako se koji bori ne dobija venac, ako se ne bori po pravilu. Zemljoradnik koji se trudi treba prvi da okusi od plodova. Razumi šta govorim, a Gospod neka ti dade razboritost u svemu. Pamti Isusa Hrista, vaskrsloga iz mrtvih od semena Davidova, po evanđelju mojemu za koje se zlopatim do samih okova kao zločinac, ali se reč Božija ne da svezati. Zbog toga podnosim sve radi izabranih, da i oni dobiju spasenje koje je u Hristu Isusu sa slavom večnom. Mir ti i duhovi Tvojemu. Aliluja, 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 aliluja. Pravednik kao palma procvetaće i kao kedar na Livanu uvećaće se. Aliluja, aliluja, aliluja. Zasađeni u domu Gospodnjem u dvorima Boga našega procvetaće. Aliluja, aliluja, aliluja. I duhovi Tvojemu. Od Marka, svjatelj Evanđelja.
Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Kažimo, u vrijeme ono, iđoše Isus u subotu kroz usove, usenem, a učenci njegovi počeše praviti put, trgajući klasjem, a fariseji mu govorahu, pogledaj šta čine u subotu što nije dozvoljeno, a on im reče, niste li nikad čitali šta učini David kad bi u nevolji i ogladnjem, on i oni što bejahu s njim, kako uđe u dom Boži za vreme Avijatara, prvosveštenika, i pojede hlebove predloženja, koje niko nije smeo jesti osim sveštenika, i dade ih onima što bejahu s njim, i govoraše im, subota nastade čoveka radim, a ne čovek subote radim, zato je sin čoveči gospodar i od subote. I uđe opet u sinagogu i onde beše čovek koji imaše suhu ruku i motrahu na njega, neće li ga u subotu isceliti da ga okrive. I reče čoveku sa suhom rukom, stani na sredinu i reče njima, valja li u subotu dobro činiti ili zlo činiti? Dušu spasti ili pogubiti, a oni ćutahu i pogledavši u njih sa gnevom, žaleći što su im srca okamenjene, reče čoveku, pruži ruku svoju i pruži i postane mu ruka zdrava kao i druga. Reče Gospod svojim učenicima, ovo vam zapovedam, da ljubite jedni druge, ako vas mrzi svet, znajte da je mene omrznuo prije vas, kad biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi svet. Opomnite se reči koju vam rekoh, nije sluga već od gospodara svojega. Ako mene goniše i vas će goniti, ako moju reč održaše i vašu će održati, ali sve će vam ovo činiti zbog imena mojega, jer ne poznaju onoga koji me poslam. Da nisam došao i govorim, ne bi greha imali, a sad izgovora nemaju za greh svoj, koji mrzi mene i oca mojega mrzim. Da ne tvorih među njima dela koje niko drugi nije tvorio, ne bi greha imali, a sad su i videli i omrznuli i mene i oca mojega. Ali da se ispuni reči ispisano u zakonu njihovu, omrznuše me ni zašto. A kada dođe utješitelj koga ću vam ja poslati od oca duh istine, koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene, a i vi ćete svedočiti, jer ste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite, izgonit će vas iz sinagoga. Ali dolazi čas kada će svaki koji vas ubije misliti da Bogu službu prinosi. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. I dva apostola, dva evanđelja. U prvom evanđelju pričamo učenicima koji su išli kroz usove i trgali klasije. I u drugom evanđelju kaže da su bili gladni pa su jeli, a bila je subota. I onda uvek dušebrižni fariseji koji su poštovali samo formalno zakon pred ljudima, pa kad su bili sami su ga izigravali i radili svakojake gadosti, oni su uvek gledali da uhvate Gospoda u reči, da se njegova propoved ne slaže sa onim što je Mojsej učio i da ga optuže i da ga predaju, što kaže da se ubije. Tako i ovaj put oni su se odmah pobunili zašto oni to čine u subotu. A onda im Gospod kaže, niste li čitali šta je David učinio kada je bio gladan, ne da je išao kroz žito pa da je trgao klasi, nego su ušli u hram Gospodnji,
Kao što mi imamo hlebove predloženja, odnosno proskomidiju, kad pripremamo liturgiju, oni su ušli i pojeli su to što je trebalo za liturgiju, za njihovu službu. Znači, jer su bili gladni, a David im je to dozvolio, jer nije bilo ništa drugo da se jede. Onda kaže, nije čovjek stvoren radi subote, nego je subota radi čovjeka. Zakon je bio dat kao vaspitač, da se ljudi nauče šta je dobro, šta nije dobro. Kao malo dete kad učimo da ne trpa prste u struju, jer će udariti struje i na šporet, jer će da se opeče. Znači, u tom smislu je dat zakon, ali samo formalno prihvatanje zakona i primjenjivanje bez rasuđivanja nije donelo ploda. Zato je Gospod i rekao onoj smokvi da se osuši. Jer smokva predstavlja sinagogu judejsku koja nije donela plod, nije ljudima donela spasenje. I preko zakona se niko nije spasao. Međutim, Gospod je donao drugu zapovedu. Baš evo, u drugom evanđelju što kaže da ljubimo jedni druge. I kako je rekao Sveti Tihon Zadonski jutros, kako ćemo da pobedimo zlobu i zavist. A pobedit ćemo ljubav. Pobedit ćemo tako što moramo sebe da teramo na dobro. Jer samo, kaže, carstvo nebesko se zadobija na silu. I samo podvižnici ga zadobije. Znači, ne može da ide sve glatko i tako da je. Svi su svetitelji bili gonjeni, pa i najveći, koji stoji pred prestolom Božjim, evo Sveti Jovan Zlatovosti, je pred kraj, znači, isteran sa svoga mesta, arhijepiskopa Carigradskog, odnosno patrijarha, pa je peške obišao, ne zna se koliko kilometara i od iznurenosti je umro po tim mukama. Zašto? Pa zato što je Gospod mu dao još jedan venac, ima sve venice, samo nije imao mučetki, pa mu je dao i taj. Pa Jovan Krstitelj, znači koji je bio pretečan, pa je pripremio put Gospodu. Gospod mu je i njemu dao mučeničku smrt. Zašto? Pa zato što je najveći su mučenici pred Gospodom. I zato što je trebalo da ide u ad i da propoveda tamo da će doći Hristos. Da pripremi dušu u adu, da će doći spasenje. Jer on bio pretečan i na zemlji i u adu. Znači Gospod uvijek ima dobar plan. Ne može svako ni da se udostoji mučeničkom pobedu. Samo oni koji mogu. A mi danas sve nam je teško. Teško nam da se malo pomolimo, teško da se posti baš na vodi, teško. A evo svi naučnici tvrde što kaže da je post na vodi od 7 nedelja, da je to čišćenje tela koje će doprinuti da čovjek bude zdrav cijele godine. Baš tako, da se 5 dana posti na vodi, 2 dana na vodi. A, što kaže, treba da se potrudimo. Ali opet da ne preterujemo. Znači, post treba da bude takav da koristi molitvu, da pomaže molitvu, da joj ne smeta. Ako uzmemo prevelik i podigne na sebe, onda nema ništa od molitve. Znači, onda mislimo o stomaku i tako dalje, da se hvalimo sa svojim velikim postom. I tu nismo onda ništa dobili, sve smo izgubili. Najbolji srednji put, kaže, nađite sebi meru kako možete, pa tako postite. Ne mora da se poštuje svaka formalnost, znači najbolje ako se može, ali ako čovjek ima problema nekih sa stomakom, sa zdravljem, tako da nek nađe sebi onako da posti kako može. Jer važno je da post pomogne molitvu, a ne da je smeta. A onda postu se izvršte i čula, pa možemo malo bolje da pogledamo sebe, da vidimo koje su naše zaista loše strane, pa da se potrudimo uz Božju pomoć da se to popravi. Ne možemo sve, ali možemo jedno ili dve, da pokušamo barem nešto od toga što nas smeta da popravimo. Zato nam je Gospod dao post, znači to je jedno čišćenje i duha i tela, i sastradavanje sa samim Gospodom. Gospod koji je bio bezgrešan, tako da je pretrpao velike muke i pred svoje stradanje i ustao na veliki petak i bio i pljuvan i stavljen u trnov venac i šiban i dobio ne znam koliko udaraca po telu.
Znači, kriminalci su navikli, oni se tuku ovako, onako, i kad ih tuku, oni ne osjećaju to tako jako. Znači, kad je bezgrešan čovjek, kad dobije takve udarce, to jako boli. To boli mnogo više. Sve to Gospod za nas pretrpio. A i mi moramo nešto da pretrpimo. Znači, zato i treba da se potrudimo. Znači, i mi nešto Gospodu da damo. Kad dolazimo da se sjedinimo sa Gospodom, treba i mi nešto da se potrudimo. Ono što možemo, treba da se potrudimo. E pa to je najviše, je najveći duhovni post. Znači, ako mi uspemo da odbacimo od sebe zlobu i zavist i ljubomoru, to će Gospod biti daleko milije nego da 10 ili 15 dana ne idemo ništa. Da se potrudimo.